Crossoveri spadaju u mlađu kategoriju u automobilskom svijetu, pa su neki od njih i manje poznati široj publici. Takav je i model koji se krije iza imena XV. Riječ je o zanimljivom, kompaktnom crossoveru kojeg proizvodi Subaru. Subaru XV postao je poželjna alternativa poznatijim modelima i segmenta, nakon što su Japanci značajnije spustili cijenu ovog modela. Tako je pogon na sve kotače, s reduktorom, osnovnim bokser benzinskim motorom i free paketom opreme, dostupan za 160 tisuća kuna. Poznati Subaru pogon na sva četiri kotača u kombinaciji s udobnim ovjesom i robustnom povišenom karoserijom pruža izvrsno ležanje na cesti, na kakvo smo navikli kod sportskih Subaru modela. Da se radi o kombinaciji s osnovnim 1,6 litrenim benzinskim motorom od 114 konjskih snaga, testni Subaru XV pruža iznenađujuće dobre performanse, koje još bolje izgledaju u praksi nego što se to činilo na papiru. Ležanje na cesti je besprijekorno, a XV se odlično snalazi i van prometnica, što može zahvaliti odličnom 4x4 pogonu s fiksnim omjerom prijenosa snage i mehaničkim središnjim diferencijalom, a po potrebi, na iznimno zahtjevnim podlogama, može se uključiti i reduktor. Dugački omjeri prijenosa 5-stupanjske mjenjačke kutije osiguravaju nižu potrošnju, ali i smanjuju potrebu za čestim posezanjem prema ručici mjenjača. Limuzinski udobna i prostorna putnička kabina osigurava potpun komfort, a luksuzniju notu pruža i style paket opreme, za koji je potrebno platiti 40 tisuća kuna.